Kamen temeljac za izgradnju modernog objekta sportske dvorane u Doboju je položen. Rok za njen završetak su 2 godine. Ukupna površina dvorane je 7700 metara kvadratnih, predviđeno je 2054 sljedeća mjesta, od kojih će 500 biti teleskopskih, još dodatno, znači 2554. Visina objekta u zoni čisto je 18 metara, znači bit će sve predviđeno po svjetskim standardima koji su predviđeni za ovu vrstu objekata. Zajedničkim radom sa institucijama Srpske u ovoj lokalnoj zajednici bit će realizovani brojni infrastrukturni projekti i siguran sam da će do 2020. godine Doboj imati savremeni sportski objekat koji će biti na ponos njenim građanima, poručio je gradonačelnik Doboja. U izgradnju sportske dvorane bit će uloženo oko 7,5 milijuna maraka. Najveći dio sredstava će biti obezbeđen vlade Republike Srpske i dijelom će iz grada i u septembru mjesecu, od septembra punim kapacitetom radimo, tako da ćemo zajedno sa školom raditi. Jer ova dvorana će biti uklopljena u tu novu dvoranu, tako da će i škole znači, moći u narednom periodu bez problema da koriste ovu dvoranu. I sigurno da ova saradnja sa vladom Republike Srpske i predsjednikom Republike Srpske ostvara mogućnosti financijske da mnogo više možemo pomoći ljudima, da li to bila poračka kategorija penzioneri. Doboj je jedan od strateških mjesta i od interesa za Republiku Srpsku i kao jedan od gradova lidera u regionu mora da privuče značajnu pažnju za investicije, rekao je predsjednik Srpske i izrazio zadovoljstvo što su u političkom smislu postali prisni odnosi sa lokalnom upravom u ovom gradu. Meni je drago što ovdje pokazujemo da različite političke opcije mogu da rade na zajedničkim projektima. I u tom pogledu, naravno, vjerujemo da će upravo to nekako dovesti do jedne normalizacije u kojoj jeste politički faktori se bore za u političkom životu i na politički transparentan način, ali se ne mrze, što je najvažnije. Ovo mora da bude odbačeno bilo kakav nepodnošljivost i mržnja među ljudima koji rade javne i odgovorne poslove. I to mi ovdje u Doboj pokazujemo. Mi hoćemo da se svaka naša opština razvija i da se normalno i prirodno da imate saradnju među svih nivoa vlasti. Naravno, zahvaljujući predsjedniku koji je uvijek tu da prepozna strateški važne projekte, da usmjeri često i vladu, a usto ako dobijete, dakle, taj aktivizam sa lokalnog nivoa nikada neće biti manjka ni projekata ni dobre volje. Radimo zajedno i radit ćemo zajedno u budućem periodu i Doboj kao svaka naša opština i grad zaslužuje da se razvija, da ide krupnim koracima naprijed, ja sam sigurna da će se to desiti. Prije svečanosti i polaganja kamena temeljca za izgradnju nove sportske dvorane u ovoj lokalnoj zajednici, predsjednik Republike Srpske i predsjednica vlade Srpske razgovarali su sa gradonačelnikom Doboja u gradskoj upravi.